Rusija, Novgorodska oblast. Na prvi pogled se čini da se radi o odbrambenom betonskom utvrđenju. Iz ovog ugla objekat veoma liči na okrugli vojni bunker. Ali bunkeri nisu napravljeni od granita. Ovo je veliki prirodni kamen. Kamen ima veoma čudan oblik. Sa jedne strane je zaobljen. S druge strane kamen ima pravi ugao. Evo aviona i evo aviona. Lica su postavljena pod pravim uglom jedno prema drugom. Poleđina kamena je ukošenog oblika. I evo očiglednog ugla. Na poleđini je visina kamena manja. Vrh je iznenađujuće ravan, kao platforma za pop na stupe. Lokalna uprava obezbijedila je klupe za gledaoce. Scenska platforma od prirodnog granita. Nijedan teatar to ne može sebi priuštiti. Vidljivi dio kamena težak je oko 500 tona. Koje su dimenzije podzemnog dijela kamena, niko ne zna. Pokazat ću vam najzanimljivije stvari. Kamen se nalazi ispod nivoa zemlje. Oko 2 metra. Ovdje je ravna površina. Kamen leži mnogo niže, jer ovdje je tekla rijeka. Oko kamena je bila voda. Ovdje je lijeva obala drevne rijeke. Tu je desna obala. Ranije je površina vode bila na ovom nivou. Granitna platforma je sa svih strana bila okružena vodom. Ovdje je teklo mnogo vode. Ravno dno nastaje kada voda teče neprekidno. Ali danas je ovdje suvo. Vode nema odavno. Od velike rijeke nije ostalo skoro ništa. Veoma slab tanak mlaz. Nauka objašnjava nastanak ovog kamena kao nesreću. Igra prirodnih sila. Ali kamen ima vrlo čudan oblik. Triravni pod pravim uglom. Na ovoj strani je gotovo ravnomjeran cilindar. Platforma sa ravnim vrhom koja je udobna za ljude. Gornja platforma je neposredno iznad nivoa drevne vode. Više liči na strukturu koju je neko napravio. Napravljen za specifičan praktični zadatak. Vjerovatno je namjena kamena bila vezana za vodu.